Jupiter je peta planeta od Sunca i najveća je planeta našeg sunčevog sistema sa masom 2,5 puta većom od svih ostalih planeta zajedno. Do sada je 7 svemirskih sondi proletelo pored njega, a samo 2 orbitera su detaljno istraživala ovu planetu. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo detaljno istražiti planetu Jupiter i vidjet ćemo šta smo sve naučili o njoj. Čovečanstvo je hiljadama godina posmatralo noćno nebo i Jupiter se isticao kao treći najsjajniji objekat na noćnom nebu nakon Meseca i Venere. Najstariji zapisi o posmatranju Jupitera sežu unazad do 8. veka pre nove ere, kada su Vavilonci geometrijskim putem beležili njegovo kretanje po noćnom nebu. U 2. veku pre nove ere, grčki astronom Ptolomej je stvorio geocentrični planetarni model koji je stavio Zemlju u centar univerzuma, a putanja Jupitera i ostalih planeta je objašnjena kroz kompleksan sistem epiciklusa kako bi se objasnilo retrogradno kretanje planeta na noćnom nebu. Nikola Kopernik je sredinom 16. veka predstavio heliocentrični model koji je stavio Sunce u centar univerzuma i jedan od prvih dokaza u korist ovog modela došao je pola veka kasnije sa Galileovim posmatranjima Jupitera. 7. januara 1610. godine Galileo je uperio svoj teleskop ka Jupiteru i primetio je 3 tačke pored planete za koje je mislio da su blede zvezde, ali je tokom naredne noći uočio da je jedna zvezda nestala, a da su druge dve promenile mesta. Nakon nekoliko posmatranja zaključio je da su to mesečevi koji kruže oko Jupitera, što je bio prvi dokaz da postoje objekti koji ne kruže oko Zemlje, što je išlo u prilog heliocentričnom modelu univerzuma. U njegovu čast astronomi su ove satelite nazvali po Galileu i to su mesečevi Ija, Evropa, Ganimed i Kalisto. Otkriveno je da ovi mesečevi kruže oko Jupitera u interesantnoj rezonanci, jer za svaku orbitu Ganimeda Evropa napravi 2 rotacije, a Ija 4 rotacije oko Jupitera. Ova rezonanca nastaje usled izuzetno snažne gravitacije Jupitera koja oblikuje orbite ovih mesečeva, jer je ova planeta zaista ogromna. Jupiter je toliko veliki da u njega može stati preko 1300 planeta veličine Zemlje, a njegova ukupna masa je čak 2,5 puta veća od svih planeta zajedno. Tokom 70. godina 17. veka, Giovanni Cassini je uočio brojne tačke i raznobojne pojaseve na Jupiteru, a kasnija posmatranja su pokazala da su te tačke u stvari ogromne oluje, a pojasevi oko planete predstavljaju vazdušne struje koje kruže oko Jupitera. Cassini je također uočio da je Jupiter spljošten na polovima. Prečnik na ekvatoru iznosi 142.984 km, dok prečnik među polovima iznosi 133.708 km, što je razlika od preko 9.000 km, a ova razlika nastaje usred izuzetno brze rotacije Jupitera i jedan dan na ovoj planeti traje samo 9,8 časova. Jupiter spada u gasovite planete jer je njegova atmosfera sačinjena od helijuma i vodonika, dok se u tragovima nalaze metan, amonijak, voda i vodonik sulfid. Iako je Jupiterova zapremina 1300 puta veća od planete Zemlje, njegova gustina je znatno manja i Jupiter je samo 318 puta masivniji od Zemlje. Matematički modeli pokazuju da je Jupiter blizu maksimalnog teoretskog prečnika za planetu te kategorije, jer bi svako dodavanje mase povećalo gustinu, što bi smanjilo njen prečnik. Astronomska posmatranja Jupitera tokom 17. veka doprinela su i utvrđivanju brzine svetlosti. Pošto su astronomi napravili pažljive tabele kretanja Jupiterovih meseca, omogućili su predviđanja kada će meseci izaći iz senke planete. Kada bi se Jupiter nalazio na suprotnoj strani Sunca od Zemlje, ti događaji su se dešavali 17 minuta kasnije nego što je očekivano i to je dovelo do zaključka da svetlost ima konačnu brzinu. Jupiter se nalazi 5,2 astronomske jedinice od Sunca, što u proseku iznosi 750 miliona kilometara, a jedna Jupiterova godina traje 12 zemaljskih godina. Jupiter je prepoznatljiv po svojoj divnoj atmosferi koja je ispresecana brojnim pojasevima i velikim olujama, od kojih je najveća velika crvena tačka.
Postoje naznake da je ova oluja prvi put uočena tokom 17. veka, kada su astronomi Robert Hooke i Giovanni Cassini na svojim crtežima istakli veliku oluju u Jupiterovoj atmosferi. Ukoliko je to tačno, velika crvena oluja postoji minimum 350 godina, iako se postepeno smanjuje tokom posljednjih 100 godina, verovatno je da će nastaviti da postoji još dugo vremena. Ova oluja ima dimenzije 24.000 km sa 18.000 km, što znači da je skoro pa duplo veća od cele planete Zemlje. Velika crvena tačka ima brzine vetra od preko 600 km na čas, što je daleko više od oluja na našoj planeti. Posmatranja tokom 50. godina 20. veka pokazala su da Jupiter emituje izuzetno snažno radiozračenje talasne dužine 22,2 MHz. Ovo zračenje je ukazalo na postojanje izuzetno snažnog magnetnog polja oko Jupitera, što je i potvrđeno tokom 70. godina kada je svemirska sonda Pionir 10 proletela pored ove planete. Pionir 10 je prva sonda koja je posetila Jupiter i proletela je na samo 130.000 km od ove planete i uslikala je ove divne fotografije. Također su uslikani i meseci Ganimed i Evropa, dok su pokušaji da se fotografiše Ija bili neuspešni usled snažne radijacije oko Jupitera, koja je poremetila instrumente na sondi. Pionir 10 je potvrdio da Jupiter emituje više toplotne energije nego što je dobio od Sunca, po čemu se ova planeta ističe u našem sunčevom sistemu. Samo godinu dana kasnije NASIna sonda Pionir 11 je proletela pored Jupitera na udaljenosti od 42.000 km i uslikala je bolje fotografije planete, uključujući i ovu divnu fotografiju velike crvene tačke. Pionir 11 je pomogao da se utvrdi masa meseca Kalista i prvi je fotografisao polarnu regiju Jupitera. 1979. godine Voyager 1 se približavao Jupiteru i zabeležio je ovaj fantastičan snimak. Prolet pored Jupitera je trajao manje od 48 sati, ali je Voyager uspeo da fotografiše veliku crvenu tačku u odličnoj rezoluciji i pružio je prve detaljne fotografije Jupiterovih mesečeva. Fotografije najbližeg Jupiterovog meseca Ije pokazale su da je to vulkanski najaktivnije telo u sunčevom sistemu, što je iznenadilo naučnu zajednicu. Voyager 1 je zatim fotografisao i Evropu, što je ukazalo da je ovaj mesec najverovatnije pokriven ledenom korom. Sljedeća meta je bio najveći mesec u sunčevom sistemu, odnosno Ganimed. Ovaj mesec je veći od planete Merkur i to je jedini mesec koji ima svoje magnetno polje. Posljednji mesec kojeg je fotografisao Voyager 1 je Kalisto i na ovoj fotografiji vidimo veliki krater Valhalla prečnika 600 km koji dominira površinom ovog meseca. Voyager 2 je proleteo pored Jupitera 6 meseci nakon Voyager 1 sonde i prvi je otkrio postojanje prstena oko ove planete. Uslikana je Jupiterova atmosfera gdje možemo vidjeti brojne turbulencije i oluje koje kruže ovom planetom, a fotografisani su i mesečevi Ija, Evropa, Ganimed i Kalisto u boljoj rezoluciji od Voyager 1 sonde. Ove sonde su otkrile veliki broj Jupiterovih mesečeva, a danas se zna za njih 79, od kojih su njih 60 manje od 5 km u prečinku. 1992. godine svemirska sonda Odisej, čiji je primarni cilj bilo istraživanje Sunca, proletela je pored Jupitera kako bi ušla u polarnu orbitu oko Sunca, ali nije uslikala ni jednu fotografiju ove planete. Prekretnica u istraživanju Jupitera došla je sa lanciranjem prvog orbitera, odnosno Galileo sonde 1994. godine. Lanciranje ovog orbitera se poklopilo sa nesvakidašnjim događajem kada su astronomi na Zemlji predvideli da će kometa Shoemaker-Levy 9 udariti u Jupiter tokom te godine i Galileo sonda je zabeležila momenat udara, što možemo vidjeti na ovim fotografijama. Za više o ovom događaju pogledajte video u opisu snimka. Galileo sonda je uspešno ušla u orbitu oko Jupitera 8. decembra 1995. godine i prilikom prilaska planeti ispustila je atmosfersku sondu u njenu atmosferu. Atmosferska sonda je ušla u Jupiterovu atmosferu brzinom od preko 170.000 km na čas i funkcionisala je narednih 76 minuta,
polako se spuštajući do dubine od 160 km ispod nivoa oblaka, kada je konačno podlegla pritisku od 22 bara i temperaturi od 160 stepeni. Galileo sonda je otkrila da brojni Jupiterovi meseci verovatno imaju tečne vodene okeane ispod površine, što je bilo fantastično otkriće. Galileo je funkcionisao 7 godina u Jupiterovoj orbiti i završio je svoju misiju sagorevanjem u Jupiteru kako ne bi kontaminirao mesece koji možda sadrže nekakav oblik života. Za više detalja pogledajte video o Galileo sondi. Sonda Cassini je proletela pored Jupitera tokom 2000. godine na svom putu ka Saturnu i fotografisala je Jupiter kao i mesec Iju, gde je zabeležena erupcija najvećeg vulkana Tvaštar, što možemo vidjeti na ovom snimku. 2016. godine NASIna sonda Junona je uspešno ušla u orbitu oko Jupitera i time je postala drugi orbiter koji istražuje ovu planetu. Ova sonda je vratila fantastične fotografije Jupitera i pružila nam je detaljniji uvid u unutrašnji sastav ove planete. Otkrila je da se Jupiterova atmosfera prostire do 3000 km u unutrašnjost planete, a ispod atmosfere se nalazi ogroman okean tečnog metalnog vodonika. Vodonik je u metalnom stanju usled ogromnog pritiska i temperature i smatra se da je taj okean uzrok snažnog magnetnog polja Jupitera. Još je nepoznato da li Jupiter ima čvrsto stenovito jezgro ili ne i naučnici još nisu postigli konsenzus po tom pitanju. Junona je otkrila i da Jupiter ima izuzetno snažne aurore na polovima koje u interakciji sa Jupiterovim mesecima formiraju takozvane magnetne tačke. Ija ima najveću magnetnu tačku usled svoje blizine planeti, ali iz razloga što svojim vulkanizmom izbacuje naelektrisane čestice koje doprinose jačini aurora i verovatno su uzrok snažnog radiozračenja koje Jupiter emituje u svemir. Ovako zvuče plazma talasi iz Jupiterove ionosfere. Junona je i dalje aktivna i planirano je da istražuje ovu planetu do 2025. godine, kada će poput Galileo sonde upasti u Jupiterovu atmosferu na kraju svoje misije. Nadam se da će neka buduća sonda ili orbiter otkriti još više detalja o ovoj fascinantnoj planeti i da će pružiti odgovor na možda i najinteresantnije pitanje, a to je da li postoji život na Jupiterovim mesecima. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se dopada video, ostavite like i prijavite se na kanal, a ukoliko želite da podržite moj rad, postanite član kanala. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.